Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede radi na ostvarivanju strateških ciljeva, među kojima je obezbeđivanje investicija i ulaganja u poljoprivredu. Republička direkcija za vode Ministarstva poljoprivrede ugovorila je radove iz oblasti vodoprivrede na 44 lokaliteta širom Srbije, koji se finansiraju iz sredstava kredita dobijenog od Svetske banke. Vrednost radova je gotovo 75 miliona dolara. Kredit je povoljan, što je izuzetno važno, i podrazumeva 10 godina grejs perioda i beskamatno vraćanje. Jedna od tih 44 lokacija jeste i grad Zrenjanin. Konkretno, reč je o radovima na rekonstrukciji dela nasipa na levoj obali reke Tise i to je trenutno najveća investicija u vodoprivredi na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Tim povodom, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Goran Knežević i v.d. direktora Republičke direkcije za vode Miodrag Pješčić obišli su juče, 27. novembra, radove na nasipu. Ovo je investicija koja će dugoročno gledajući štititi celokupnu teritoriju grada Zrenjanina, više od 20 naseljenih mesta, odnosno oko 190.000 stanovnika od poplava. Uspostavit će se stabilna i sigurna odbrambena linija na preostaloj do sada nerekonstruisanoj deonici nasipa na kanalu Begej do ranije izvršene rekonstrukcije. Radovi po ovom aranžmanu biće izvedeni do sredine sledeće godine, a polovinom januara sledeće godine pokrenut će se i novi aranžman sa Svetskom bankom u vrednosti od 80 miliona evra.